Ne stišava se bura koju je bošnjački član predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović napravio zahtjevom da visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Kristijan Šmit smeni srpskog člana predsjedništva Milorada Dodika. Nekadašnja predsjednica Republike Srpske Biljana Plavšić kaže da je u Bosni i Hercegovini uveliko pogaženo međunarodno pravo. Kad bi tako bilo u drugim zemljama ovako kao što je kod nas, mislim da bi onda u nastavni program pravnog fakulteta umjesto međunarodnog prava trebalo uvesti predmet međunarodna sila. To je samo manifestacija međunarodne sile, navodi Plavšićeva. Ona smatra da Šefik Džaferović ne bi mogao da iznese pomenuti zahtjev da nema podršku dela Zapada. Interesuje me kakva će biti reakcija Kristijana Šmita na ovo, kao i povodom skandalozne stvari koju je napravio Valentin Incko svojim odlaskom i donetim zakonom o negiranju genocida. No, da li će iz toga Šmit izvući neku pouku, vidjet ćemo. Ipak je i on samo eksponat jedne politike, dodaje Biljana. Biljana Plavšić kaže da joj je žao zbog svega što se dešava u Bosni i Hercegovini. Žao mi je jer je tokom rata toliko žrtava palo sa svih strana. Republika Srpska i Federacija su po Daytonu mogle odlično da funkcionišu. Moramo priznati da je Dayton u stvari proizvod američke politike, a šta je bio razlog da ga upravo oni nastoje menjati, to ne znam. Podsjetimo, bošnjački član predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović zatražio je od međunarodne zajednice smenu Dodika jer je, kako tvrdi, neglasanjem blokirao rad predsjedništva Bosne i Hercegovine u Sarajevu. Naime, na sjednici predsjedništva nije bilo moguće doneti nikakve odluke jer je Dodik glasao protiv svih tačaka dnevnog reda, a potom nije glasao ni za jednu tačku, što je, tvrdi Džaferović, blokada rada predsjedništva. Istakao je i da će Dodik morati da promeni svoju politiku ukoliko ne želi da ode sa političke scene. Dodik pak tvrdi da učestvovanje u radu predsjedništva nije blokada. Međutim, dodaje on, njegovo učešće u radu predsjedništva je moguće u skladu sa zaključcima Narodne skupštine Republike Srpske dok god se ne dođe do rješenja o zakonu koji je nametnuo Incko. Taj zakon je neodrživ i Narodna skupština Republike Srpske ga je ukinula na prostoru Republike Srpske. Ozbiljno se spremamo da sprovedemo takav nalog parlamenta Srpske, poručio je Dodik.